Povodom dana bošnjačke nacionalne zastave, Matica Bošnjačka organizira manifestaciju Bajrak Sandžaka u petak 11. maja u prostorijama Amfiteatra Fakulteta za islamske studije u Novom Pazaru sa početkom od 20 časova i 15 minuta. Tribina na temu Bajrak Sandžaka, uvodničari, akademik muftija Muamer Zukorlić i akademik Šerbo Rastoder, moderator Dženis Šaćirović. Dođite da skupa obilježimo ovaj bošnjački blagdan.